Ovo je bila jedna od najuspješnijih akcija dobrovoljnog davanja krvi od kada je započeta saradnja sa Megaprometom. Veliki je bio odziv kako zaposlenih u ovoj kompaniji, tako i ostalih sugrađana i članova društva dobrovoljnih davalaca krvi iz Budve Radivoje Pima. Od 8 do 14 sati sakupljene su 92 jedinice krvi. Koja je ovo godina za redom kako Megapromet učestvuje u zajedničkoj akciji davanja krvi zajedno sa našim društvom iz Budve? Mislim da je ovo tradicionalna 10. akcija za redom 10 godina koju mi organizujemo sa društvom dobrovoljnih davalaca krvi. Svake godine je sve veći odziv naših zaposlenih. Prijavljeno je njih 60 danas, a koliko će njih dati zavisi od zdravstvenog pregleda koji se obavlja prije davanja krvi. Tako da ja očekujem nekih sigurno 50 jedinica će biti dato. Akcija za koju organizatori kažu da je bila rekordna po broju sakupljenih jedinica krvi, realizovana je u saradnji sa Centrom za transfuziju krvi iz Podgorice. Iskreno rečeno, i očekivali smo da će biti ovoliki odziv, tim prije što mi već evo 10 godina pravimo sa kompanijom Megapromet ovako u zajedničku akciju koja uvijek bude uspješna. Tu je podrška transfuzija krvi iz Podgorice sa njihovom ljekarskom ekipom, znači to je transfuzija s kojom mi najviše sarađujemo jer oni jedini imaju u Crnoj Gori toliki kapacitet i toliku osposobljenost da mogu tako jednu veliku akciju da isprate. Mi se zahvaljujemo i ovom prilikom TIKU u centru i Tini Crepulji koja nam je zaista pomogla u svemu ovome. Mi smo pomogli u tom nekom oglašavanju, dizajnu, tehničkoj podršci prostora, stolova, stolica i sve ono što smo naravno mogli. Evo tu smo svi troje kao predstavnici naših firmi, tako da smo, što kažu, u akciji trenutno. Sve što bude bilo potrebno, mi smo tu i vrlo rado ćemo podržati svaku ovakvu akciju. Tu su nam sponzori, naravno, tu je Mega kao naš najveći onako sponzor koji uvijek, ne samo ovu akciju danas koja je zajednička, nego koju uvijek isprati našu akciju sa sendvičima, sokovima. Tu nam je naravno, da ne zaboravimo, i Mozart, poslastičarnica Mozart koja svake godine posluži nas sa suvim kolačima, sa tortama, tako da se naši dobrovoljni davaoci krvi zaslade. Naravno, i vi ste tu koji nas uvijek pratite, znači nikad ne možete, znate, jedan posao sami uspješno raditi ako nemate tu podršku sa svih strana, posebno ovaj naš posao koji je humanitarnog karaktera, koji nije profitabilan, koji znači ne donosi nikakve benefite, zarade i tako dalje, nego eto čisto radite i postojite tu da bi nekome pomogli. Dati krv je plemenit čin, vrijedan svakog poštovanja, a zanimalo nas je kakav je osjećaj za one koji je daju. Osjećaj je fenomenalan, znači ovo je 20. put da davam krv. Fenomenalan, osjećam se super i to je to. Odličan, kad znamo da ćemo nekom da pomognemo sa tim davanjem naše krvi. Odličan je osjećaj. Jeste li prvi put dali krv? Ne, 4 puta do sada. Treba istaći da je na ovoj veoma uspješnoj akciji prvi put krv dalo 19 sugrađana, za koje se nadamo da će i dalje nastaviti da učestvuju i u svim narednim akcijama.